Ebu Hurere radijallahu ta'ala 12.000 puta znao u toku dana reći subhanallah. Kaže, ovoliko vrijedi moj život i želim da se otkupim svakog dana od džehennemske vatre kod Allaha, da isplatim svoju krvarinu. On, njegova žena i sluškinja podijelili bi noć na tri dijela, pa bi prvu trećinu noći on klanjao, zatim drugu trećinu njegova žena, zatim treću trećinu sluškinja. Ha? Podijelimo li mi između naših žena i djece? Možda podijelimo pola sata. Ha? Ebu Derda 40.000 puta znao u toku dana reći subhanallah. Khalid ibn Ma'dan iz generacije Tabina, koji je preselio 103. godine po Hidži, 100.000 puta. Zato im je jaka bila veza sa Allahom dželevala. Zašto je zikr propisan? I zašto se zove zikrom, spominjanje Allaha, da bi ti Allah vas da bio na umu, da bi imao vezu sa Allahom? Hajdi, učini grijeha, spominješ Allaha. Ne znam, jedino možda oni koji se inate kad hoće da zapali, kaže bismillah. Ne može. Može sa bismillah zapaliti. Može sa bismillah činiti grijeh. Hajde učini neki grijeh, a spominje Allah. Ne, grijeh te odvraća. Na umu ti Allah, zikr te odvraća. Na umu ti Allah, jalla vala. Nema šanse da pogriješiš. Zato su bili takvi. Pa imam Ahmed, rahimehullahu ta'ala, u 60. godinama je klanjao 300 rekata. Kada je bio bičevan, a poznato je zbog čega je bio zatvoren i 28 mjeseci bio u zatvoru kada je izašao, a u zatvoru su ga bičevali toliko da mu je, kako se to kaže, koža otvrdla, postala ko mrtva koža, da su mu naživo, bez anestezije, kidali kožu. Koža postala mrtva od udaraca biča. Iako je bio tada imam ehli sunneta. Zulumčari to ne vrednuju. Pa kada je izašao, 150 rekata klanjao u svojoj onoj boli. Kada je izašao iz zatvora, 150 rekata klanjao svaki dan. I drugi primjeri, kažu braće, nemoj nam spominjati te primjere, mi to ne možemo, daj nešto iz naše stvarnosti.